Stupik svećeniku to je te da bude vršio službu i reci, priznajem danas pred Jahovom boginjom svojom da sam stigao u zemlju za koju se Jahve zaklao našim ocima da će je nama dati. Zatim će svećenik uzeti iz tvoje ruke kočaru i položiti je pred žrtvenik Jahve boginje tvoje. Svetkovina sjenica piše Hrabačiće za počinjala je u jesen, kad su se unosili u kuću plodovi zemlje i kada je završavao godišnji krug, sjetve i žetve. Svetko i blagdan sedmica prvine pšenične žetve i blagdan berbe na prekretu godine. Propisano da se prinesu razne vrste biljaka. Uzmite već prvog dana lijepih plodova palminih grana, grančice, slisnatih drveta i potočne vrbovine, pa se veselite u nazočnosti Jahve boginje svoje 7 dana.